Krajem maja kamion sa natovarenim bagerom zakačio je konstrukciju nadvožnjaka između Nove Pazove i Starih Banovaca i ozbiljno ga oštetio. Zbog složenosti oštećenja završetak radova nekoliko puta je pomeran. Zašto se kasnilo? Tri su osnovna razloga zbog čega je izvođenje ovih radova trajalo tako dugo, da kažem. To su pre svega zato što smo mi morali da uradimo i projekat i izvođenje radova, a drugi razlog je to što ispod nadvožnjaka se odvija autoputski saobraćaj, to svakako otežava izvođenje radova. I treći razlog je sam statički sistem ovog nadvožnjaka koji je bez središnjeg stuba, koji da je bio, onda bi mogli radovi da se izvode na jednu pa na drugu stranu autoputa, međutim ovde toga nema, mi imamo umetnut nosač i to je u mnogome otežalo odvijanje izvođenja radova. Višemesečnim radovima i rehabilitacijom nadvožnjaka objekat je vraćen u prvobitno stanje. Visina je ostala ista kao što je i bila pre samog incidenta, odnosno najniža tačka je 1,70 m visina ispod, odnosno na delu autoputa, a nosivost je preko 40 tona. Tri nosača su popravljena, dva nosača su potpuno zamenjena, a treći nosač je saniran i svakako, današnji materijali su svakako kvalitetniji. Ovaj most je projektovan u periodu 1970. do 1972. godine, tad je izrađen. Tako da svakako sadašnji materijali, on je svakako kvalitetniji. Nadvožnjak je deo nove petlje uključenja na autoput i u njegovoj blizini su veliki privredni objekti. Veliki broj ljudi i privrednika bio je zainteresovan za njegovu što bržu opravku i ponovno funkcionisanje. Interesovanje građana iz Podunavlja je naročito poraslo nakon najave otvaranja novog Lidla kod pazovačkih bazena, do koga je nadvožnjak jedina direktna veza sa ovim delom naše opštine.